Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. U Ministarstvu spoljnih poslova Srbije održana je komemoracija povodom pogibije službenika Srpske ambasade u Tripoliju Slađane Stanković i Jovice Stepić. Srbija traži objašnjenje zašto su baš oni postali kolateralna šteta, rekao je ministar Ivica Dačić. Istina o njihovom stradanju će biti utvrđena. Da li su bili meta ili samo kolateralna šteta, poručio je Dačić. Komemoraciji je prisustvovao i premijer Aleksandar Vučić, koji je, kao Dačić, izrazio saučešće porodicama poginulih. Šef delegacije MMF-a James Roof rekao je u razgovoru sa premijerom Srbije Aleksandrom Vučićem da su smanjenje javnog duga, racionalizacija i strukturne reforme najvažniji izazovi za Srbiju i da u ovim oblastima očekuje još bolje rezultate u narednom periodu. Na sastanku sa delegacijom MMF-a povodom četvrte revizije aranžmana iz predostrožnosti, premijer Vučić je izrazio uverenje da će se do sledećeg dolaska misije u Beograd vlada Srbije i on lično dodatno angažovati u cilju uspešnog procesa racionalizacije javnog sektora, saopštila je vlada Srbije. Krajem februara ističe rok za učešće na konkursu Pokreni se za posao, gde nezaposlena lica mogu da konkurišu za podršku ili unapređenje malih i porodičnih preduzeća, izjavio je za Radio Televiziju Stara Pazova predstavnik projekta Pokreni se za posao Aca Ilić iz Niša. Projekat se realizuje uz finansijsku podršku kompanije Philip Morris, a učesnik čija ideja dobije podršku stiče pravo na donaciju u opremi u vrednosti od 240.000 dinara. Za protekli 6 godina programa pokrenuto je ili unapređeno 490 malih preduzeća, od kojih sva i dalje uspešno posluju i u kojima je danas uposleno više od 1500 ljudi. Ove godine još 100 novih malih preduzeća biće podržano širom Srbije, a Staropazovčanin Zoran Stošić je jedan od uspešnih učesnika ovog projekta. Pripadnici 204. vazduhoplovne brigade, koja bazira na aerodromu Batajnica, danas su učenicima osnovne škole Boško Palkovljević Pinki predstavili detalje i uslove upisa u vojnu gimnaziju i srednje stručne vojne škole. Prisustvovalo je svih 113 učenika 8. razreda, a direktor Milan Predojević kaže da je do sada u svakoj generaciji bilo interesovanja za vojni poziv. O vojnom pozivu i poslovima programiranja u vojsci govorio je podporučnik Nikola Lazović, a Petar Stefanović, također podporučnik, je rekao da je vojni poziv njegova porodična tradicija. Školovao se u Americi, a sada je pilot na avionu Super Galeb G4. Posle 20 godina u narednoj školskoj godini ponovo se uvodi srednjoškolsko stručno obrazovanje podoficira Vojske Srbije. Na redovno 4-godišnje školovanje na smer ratno vazduhoplovstvo i protivvazduhoplovna odbrana biće upisana 46. klasa sa 30 učenika i učenica. Sutra u Golubincima od 9 do 12 časova zbog elektromontažnih radova struje neće imati trafostanice Mihajla Pupina i Grobljanska, a tu su ulice Grobljanska, Sremska, deo Nikole Tesle i Vojvođanska. U slučaju loših vremenskih uslova radovi će biti odloženi. U prepunoj sali Doma kulture u Novim Banovcima pred više od 500 gledalaca sinoć je održan humanitarni koncert za 30-godišnjeg Igora Pavlovića. Na koncertu su nastupili Milan Topalović Topalko, Crni biseri i Goran Ristić Goci. Prikupljen novac ići će u svrhe Igorovog odlaska u Beč na 4. operaciju transplantaciju matičnih ćelija. Za odlazak u Beč i operaciju potrebno je 11.000 evra. Organizator ovog humanitarnog koncerta bila je mesna zajednica Novi Banovci. Sutra u Putnikovom podrumčetu bit će organizovana humanitarna žurka Pomozimo Nikoli Vulinoviću. Ulaznice su 500 dinara. Ukoliko niste u mogućnosti da prisustvujete žurci, a želite da pomognete u lečenju Nikole Vulinovića, kartu možete kupiti u kafeu Central u centru Stare Pazove. Marija Kolarević, članica streljačke družine Jedinstvo iz Stare Pazove, u sastavu reprezentacije Srbije osvojila je zlatnu medalju na Evropskom prvenstvu u Đeru u Mađarskoj za juniorsku reprezentaciju. Srbija je upucala ukupno 1242,1 krugova, a Marija Kolarević je upucala 412,6 krugova. Sanja Vukašinović, koja je također bila član ekipe, je upucala 414,6 krugova, a Milica Babić 414,9 krugova. Naša reprezentacija je postavila i novi državni rekord.
Drugo mesto osvojila je Rusija, a treće Nemačka. U ekipnoj konkurenciji na prvenstvu za juniorke takmičilo se 18 reprezentacija, a gađalo se standardnom vazdušnom puškom. Marija Kolarević je u pojedinačnoj konkurenciji osvojila 14. mesto. Nedostajalo je 0,8 krugova za plasman u finale. Evropsko prvenstvo u Đeru završava se 27. februara. Vreme će sutra biti oblačno i hladnije sa kišom. Više padavina očekuje se tokom jutra i prepodneva. Duvaće slab do umeren, povremeno i pojačan severozapadni vetar. Minimalna temperatura 2, a najviša dnevna 6 stepeni Celzijusa. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz naš program.